Tokom 8 mjeseci ove godine na Međunarodnom aerodromu Tuzla dostigli su vlastiti rekord po broju putnika, a samo u avgustu prevezli oko 64.000 putnika. Povoljna lociranost i otvorena mogućnost za razvoj kargo saobraćaja razlozi su više za povećan interes investitora. Sve aktivnosti, sva ulaganja u zadnjih 4 godine koja prevazilaze negdje oko 15 milijuna konvertibilnih maraka su stvorile aerodrom Tuzla jako atraktivnom kompanijom koja je u prilici da razgovara sa jačim investicijskim kućama. Također moramo napomenuti da u ovom trenutku mi nemamo razriješenu unutrašnju legislativu što se tiče samih pravnih akata koje treba da ponudi vlada Tuzlanskog kantona, odnosno skupština Tuzlanskog kantona, kako i na koji način ući u koncesiju sa pojedinim kompanijama. U Sarajevu je nedavno okončana dvodnevna konferencija organizacije Međunarodnog monetarnog fonda koja je uz predstavnika aerodroma iz Beograda, Zagreba, Mostara, Sarajeva i Tuzle okupila predstavnike resornog federalnog i državnog ministarstva. A riječ je bilo o javno-privatnom partnerstvu u ovoj oblasti. Kao direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla sam uzeo učešće i dao svoje predloge da ukoliko imamo jako zainteresovanih kompanija koji želi znači koncesiju, da na neki drugi način pristupimo saradnji sa tim kompanijama, odnosno sa dugoročnim obligacionim odnosima gdje mi u ovom trenutku imamo razriješenu znači pravnu legislativu. Do sada su interes za ulaganje u Međunarodni aerodrom Tuzla, odnosno koncesiju, pokazali privrednici iz Kine, Austrije i Turske. Sa delegacijom iz Turske razgovarali smo gdje su oni konkretno pismo namjere su tražili da im pošaljemo sve podatke o Međunarodnom aerodromu u kojem su oni znači izrazili u jednom pismu namjeri o kojem su nam odgovorili da se zaista radi o jednoj velikoj cifri i godišnjem ulaganju na Međunarodni aerodrom. Naravno da o tome odlučuje i Skupština i Vlada i resorno ministarstvo i da je to priča jeli širih razmjera, ali konkretno su ponudili i cifru i koncesiju koju bi oni rabili. Za dalji uspon na aerodrom, osim uređenja zakonske regulative, treba privesti kraju i započete radove. U ovom trenutku, znači ono što je tenderom raspisano i projektom predviđeno, mi prvu fazu završavamo do 25. septembra. Fazu 2. Nadamo se da ćemo također završiti negdje do kraja septembra, mada izvođač radova ima problema sa staklenim krovom. U toku je priprema tenderske dokumentacije za uređenje interijera što bi moglo uslijediti sredinom oktobra, dok se završetak očekuje krajem aprila iduće godine.